Poštovani gledalci, veliki pozdrav iz studija regionalne televizije Pirot. Vreme je za hroniku okruga na dlanu. Oni koji su negde u dilemi da li da izađu, mogu da se očekaju da prođe hronika, da se informišu. Nakon toga će već biti mnogo prijatnije napolju, pravo letnje vreme. Temperatura negde oko 30. podela, kako se ne varam. I naravno danas u hronici najnovije informacije vezane za epidemiju koronavirusa, nekako još uvek ima povećanog broja obolelih. Dobili smo i nove podatke iz Zavoda za javno zdravlje. Ono što je ključno da je situacija na teritoriji okruga nesigurna, tako epidemiolozi karakterišu, ali je pod kontrolom zdravstvenih institucija. Međutim, govorimo i o ostalim aktuelnostima. Današnji dan je značajan po tome što se ponavljaju izbori na 234 mesta u Srbiji. Jedno od tih mesta je i biračko mesto broj 10 u Pirotu. Naša ekipa danas bila na licu mesta, pričat ćemo o nekim zanimljivim projektima ZIP centra, o poljoprivredi, o tome koliko, da kažemo, ovo nestabilno vreme negde utiče na kulture, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Vesti dana na početku. Danas ponovljeni parlamentarni izbori na 234 mesta u Srbiji. Nagle promene i visoke temperature utiču na proizvodnju mleka. U ZIP centru u toku realizacija projekta AgroEko. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Na početku emisije govorimo o epidemiji koronavirusa i aktuelnoj epidemiološkoj situaciji najpre u zemlji. Prema posljednjim podacima Ministarstva zdravlja, od ukupno testiranih 8626 osoba u protekla 24 sata, korona je potvrđena kod 272 građana. Preminule su 4 osobe od posljednjeg izveštaja. Ukupan broj preminulih, kao što možete da vidite, je 281. Na respiratoru 73 pacijenta, drastično povećanje u odnosu na jučerašnji dan, 1783 aktivnih slučajeva. Od početka epidemije u našoj zemlji prisustvo virusa COVID-19 potvrđeno je kod 14.836 osoba, a testirano je od početka epidemije blizu 410.000 ljudi, tačnije 409.866. Dobili smo i nove podatke iz Zavoda za javno zdravlje. Prema posljednjim podacima čekaju se rezultati testiranja 45 briseva uzorkovanih sa teritorije okruga. Još 24 brisa uzorkovana su danas, od kojih je 17 sa sumnjom na COVID-19. Od početka juna do 9. nije bilo potvrđenih slučajeva, a u periodu od 10. do 30. juna potvrđen 31 oboleli od virusa korona u 25 porodica, ali vratit ću se na onaj podatak od pre dva dana koji nam je dala doktorka Radmila Zec upravo na konferenciji u gradskoj upravi. 17 izlečenih, znači 13 sada, već 14 aktivnih slučajeva na teritoriji okruga. Sva lica pozitivna na koronavirusu u kućnoj izolaciji, tu su i članovi njihovih porodica, tu su kontakti prvog reda, preduzete su sve mere u suzbijanju epidemije. Dvoje obolelih hospitalizovani u kliničkom centru Niš, stabilnog opšteg stanja. I ono što je važno, da stručnjaci zavoda naglašavaju da je neophodno sprovoditi mere prevencije, nošenje maski u zatvorenom prostoru, držati socijalnu distancu, metar i po dva, održavati ličnu higijenu, prati ruke, jer se očekuje povećanje broja obolelih u narednom periodu i porodične epidemije.
vraćam se na početak ove priče, epidemiološka situacija, kažu stručnici zavoda, je nesigurna, ali pod kontrolom zdravstvenih službi. Apeluju na građane da se svako ponaša kao da je, da kažemo, zaražen. Upravo iz tog razloga je potrebno nositi maske, jer se tako čuvaju naši najbliži, mislim i oni sa kojima smo u kontaktu. A ono što još jednom napominju je da mnogi oboleli nemaju simptome ili imaju lakšu kliničku sliku. Danas u Srbiji ponavljaju se parlamentarni izbori na 234 mesta. Na biračkom mestu broj 10 u gimnaziji takođe. Glasačko mesto otvoreno je jutros u 7 sati, zatvara se u 20 sati, a preliminarni rezultati bit će oko 21. Biračko mesto je otvoreno tačno u 7 časova. Prvi birač je došao i glasao u 7 časova i 4 minuta. Sve protiče regularno. Izlaznost do 11.30 časova je oko 10%. Od ukupno upisanih 999 birača na glasačkom mestu broj 10. Kada će biti rezultati? Biračko mesto se zatvara u 20 časova, očekujemo da će do 21-22 časa već ćemo imati neke preliminarne rezultate. A danas se ukidaju privremene restrikcije na putovanje u Evropsku uniju i za građane Srbije. Savet Evropske unije usvojio je ovu preporuku koja se od danas odnosi na Srbiju i još 14 zemalja. I Saveta upozoravaju da je primjena ove preporuke isključivo u nadležnosti država članica. Javno preduzeće Gradska toplana omogućila je budućim korisnicima besplatan priključak na daljinski sistem grejanja. Svi oni koji se od danas do 30. septembra prijave za priključivanje na daljinski sistem grejanja neće plaćati priključak na mrežu, kaže za televiziju Pirot direktor Gradske toplane Bratislav Ćirić. U narednim minutima više govorimo o aktivnostima ZIP centra. ZIP centar krajem prošle godine počeo je realizaciju jednog projekta pod nazivom AgroEko, koji se praktično sprovodi preko Erasmus Plus programa. Evo detalje. Projekat AgroEko bavi se preduzetništvom u poljoprivredi. Nosilac ovog projekta je Univerzitet iz Stare Zagore iz Bugarske. Partneri su univerziteti iz Turske, Kazahstana, Bugarske i Grčke, dok su ZIP centar iz Pirota i Centar za istraživanje i analizu iz Sofije komercijalni partneri. Cilj projekta je podizanje svesti studenata o značaju preduzetništva, a kroz saradnju biznis i akademskog sektora koristeći inovativne alate i modele učenja. Projekat ima neke tri grupe aktivnosti. Prva grupa aktivnosti se odnosi na analizu situacije u poljoprivredi koje se tiču preduzetništva, odnosno svaki od partnera je imao jedan ozbiljan zadatak da uradi sveobuhvatnu analizu visokoškolskog obrazovanja, odnosno mi smo kao i ostali partneri sagledali sve visokoškolske institucije koje se bave obrazovanjem kadra iz oblasti poljoprivrede, sagledavali smo na koji način i koliko se oni bave preduzetništvom. Drugi deo aktivnosti se odnosi upravo na razvijanje kurikuluma i jednog intenzivnog treninga koji će biti dostupan studentima ovih fakulteta, a tiče se preduzetništva u poljoprivredi, dok se treća grupa aktivnosti odnosi na razvijanje jedne e-platforme, odnosno jedne online platforme gde će svi ti inovativni alati, video sadržaj, naučni radovi, razlik, vizovi koji se tiču preduzetništva biti na raspolaganju svim tim studentima. Studenti se malo bave praktičnim radom i nisu sasvim upoznati sa temom preduzetništva u poljoprivredi, pokazale su dosadašnje analize. Naše institucije, odnosno fakulteti, obrađuju teme preduzetništva, ali smo došli do zaključka da manjka taj praktični deo, mislim kao i u svim drugim predmetima, vrlo malo se studenti praktično upoznaju sa temama preduzetništva, tako da ćemo mi pokušati da na ovaj način uključimo studente u neke realne tokove kako bi oni razumeli pojam preduzetništva i razvili taj neki preduzetnički duh.
Projekat traje 33 meseca, odnosno do avgusta 2022. godine. Sredom uvek govorimo o temama iz oblasti poljoprivrede sa stručnjacima Poljoprivredne stručne savetodavne službe u Pirotu. Zoran Nikolić je gost našeg programa. Hvala vam, Zorane, na vremenu. Visoke temperature poslednjih dana nekako potpuno neočekivano nasuprot očekivanjima što se tiče kalendara, ali bilo je dosta kiše i potpuno drugačijeg netipičnog vremena za ovo doba godine. Kako sada ovo vreme utiče na proizvodnju mleka? Upravo tako što ste rekli, imamo jedan nagli prelaz iz jednog relativno hladnog čak vremena za ovaj period godine u ove tropske temperature kako ih meteorolozi kvalifikuju i svakako da i to utiče na životinje i uopšte na proizvodnju mleka. I ono što obično naši proizvođači nekako teško prihvataju je da, pogotovo krave kada pričamo o proizvodnji mleka, mnogo teže podnose visoke temperature nego niske. Mnogo lakše podnose hladnoću, manje posledice ima. Naprotiv, visoke temperature i tekako mogu da utiču na proizvodnju mleka. Oni koji su se bavili tim svim ispitivanjem ustanovili su da već pri temperaturi od 24 stepena, pričamo o temperaturi u objektu, dolazi do određenih poremećaja kod ponašanja životinja, pre svega dolazi do smanjenja apetita, počinju manje da jedu, a normalno posljedice od toga je i manja proizvodnja mleka, pad proizvodnje. Da ne pričamo o temperaturama, pogotovo u objektu, znači koje mogu da budu nekad i iznad 30 stepeni, pogotovo ako je to u sprezi sa vlagom vazduha koja je ovih dana povećena, onda to stvarno može da utiče i tekako na, pre svega na pad proizvodnje. Na koji način sada proizvođači mogu najbolje, da kažemo, da prilagode tu temperaturu u objektu? Koji su vaši saveti? Nema tu mnogo mudrosti, što bi rekli. Jednostavno treba iskoristiti sve otvore za ventilaciju, znači sve prozore, vrata. I ono što me raduje kao neko ko je u toj branši, što kažu u toj struci na ovom području, je da u novije vreme, unazad godinama, sve više proizvođača jednostavno otvara objekte. Kad kažem otvara pravi objekte ili adaptira da čitave strane, prednja strana, bočne, bilo kako ko ima mogućnosti u dvorištu, otvara, čitave strane su otvorene. I stoka si itekako, krave si itekako ugodnije osjećaju takvim objektima. Znači prva mera je da jednostavno iskoriste sve te prirodne otvore za ventilaciju. Ako to nije dovoljno, onda ugradnja ventilatora. Nema nekih velikih drugih rješenja. Ugradnja ventilatora koji se povremeno uključuju, da li se sad to postoji mogućnost, znači automatski podese na određenu temperaturu ili jednostavno kad proizvođač hoće da to uključi, da se dodatno izmeni vazduh u objektu i da se na taj način malo pomogne. I svakako što je itekako bitno da se tim životinjama obezbedi dovoljno vode za piće, jer osnovno je da povećavaju potrošnju vode pri ovako visokim temperaturama. E to je sada interesantno kada govorimo o visokim temperaturama, kako za ljude, tako i za životinje. Pa kažu, treba piti toplo kada je toplo vreme, a hladno kada je hladno vreme, ali nekada svi mi ne odolimo pa pijemo hladne napitke. Šta se dešava sa životinjama? Da li sada proizvođači treba njima da daju hladnu vodu ili da i temperaturu toga prilagode kako ne bi došlo do toga, opet kažemo, smanjenja proizvodnje mleka? Pre svega bih samo par reći napomenuo oko potrošnje vode kod životinja, kod krava, koja i tekako zavisi od mnogo faktora normalno, pomenuli smo temperaturu koja jedan zavisi od veličine grla, zavisi pre svega od proizvodnje mleka, da li je krava na početku laktacije kada troši više vode, da li je na kraju laktacije, da li je zasušena kada pije manje vode, da li jede zelenu hranu, svežu hranu, praksa je recimo ovih dana da daju i svežu hranu, kose pa to odmah isti dan ili drugi dan daju. Ako jedu dosta sveže hrane, onda je manji unos vode, jer deo vode dobiju preko hrane. Ako jedu suvlju hranu, seno i tako više u većim količinama, onda imaju potrebe za većom količinom vode. Tako da nekakve potrebe orijentacijono za krave se kreću od 50 do 80, pa čak i do 100 litara dnevno. Pričamo o vodi koju popiju u toku dana. Neka krupnija grla i proizvodnija grla sa većom proizvodnjom mleka mogu da piju čak po nekim podacima i do 140-150 litara vode dnevno. Ali se okvirno računa da je negde gornja granica 140-150 litara po kravi, računajući i potrošnju za održavanje uređaja za mužu, znači nešto što se inače troši u objektu pored krava. A što se tiče temperature, interesantno je da temperatura ne bi trebalo, temperatura vode za napajanje krava, ne bi trebalo da bude ispod nekih 10-12 stepeni. 10-12 do 15 stepeni se preporučuje da bude. Međutim, i tu je ustanovljeno, oni koji se bavili, znači svim tim raznim ispitivanjima, ustanovljeno je da radije piju topliju vodu.
i da će više vode da popiju danas ako je temperatura te vode 20, pa čak i do 25 stepeni. Za praksu je to bitno, za ovaj period ne, jer i onako imamo, verovatno i temperatura vode sama po sebi se povećava, ali je za praksu to bitno za zimski period, kada već pričamo o temperaturi za napajanje, kada je jednostavno tamo gde ima mogućnosti treba dogrevati jer je dosta hladnija i omogućiti im da popiju više vode, jer u svakom slučaju mleko kao mleko je namirnica, proizvod u stvari od krava koji u sebi ima 87% vode. Šta poručujete za naredni period svim proizvođačima? Pa nema specijalne preporuke, oni su sad u problemu što se tiče pripreme stočne hrane. Evo, svedoci smo jednog dugog perioda lošeg vremena, dobar broj njih nije čak ni prvi otkos lucerke skinuo, kreće kosidba. Treba iskoristiti ovo vreme svakako da se sve ono što je zaostalo nadoknadi, pričamo o delu pripreme stočne hrane. Oni to znaju, mi smo svedoci na teren, idemo svaki dan i ujutru negde 9-10 sati, to je pitanje koga ćete naći tamo u dvorištu, neko kači kosačicu, neko balirku i sve to sad ide, znači to je udarna aktivnost ovih dana da se kosi, da se sprema stočna hrana. Mi smo ranije pričali o jednoj varijanti pripreme, a to je senaža lucerke, to je posebna tema o kojoj možemo razgovarati, ali o prvom otkusu, to je već iza nas, mogu da se siliraju i trave, oni koji imaju mogućnosti mogu da iskoriste da, i te neke trave da siliraju, da to brže sklone sa parcele, da brže pripreme hranu, ceno je zahtevnije, nešto traži više vremena, ali eto, to je neki posao koji ovih dana moraju da obave. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju i znamo da vaši savjeti znače poljoprivrednim proizvođačima sa kojima ste svakodnevno u kontaktu. Eto, rekli ste, svaki dan ste i na terenu. Hvala još jednom. Hvala i vama. A u narednim minutima govorimo o obrazovanju. U prvu godinu studija, osnovnih strukovnih studija za vaspitače na odseku Akademije tehničko-vaspitačkih nauka, održan je danas, prijavilo se 40 brucoša. Budući vaspitači su prijemni polagali i u Pirotu i u Nišu. Preliminarna rang lista biće objavljena sutra, konačna 7. jula, upis je 8. i 9. a objavljen je i konkurs za upis na master studije. Prijavljivanje je od 6. do 8. jula. Omogućeno je i online prijavljivanje preko aplikacije na sajtu Odseka Akademije, a to je pakakadem.rs. Rang lista za upis na master studije biće objavljena 10. jula. I tokom leta, tačnije praktično od danas do 31. avgusta, dežuraće određeni vrtići predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, kako obaveštavaju iz uprave predškolske ustanove. Od danas do 31. jula radit će vrtić Prvomajski cvet, dok će od 3. do 31. avgusta praktično dežurati vrtić Bambi za stariju decu i vrtić Lane za decu mlađeg uzrasta. Iz ove ustanove mole roditelje da prilikom dolaska u vrtić obavezno nose maske, da poštuju rastojanje od 2 metra, odmah obavestiti vaspitača ukoliko neko iz porodice ima simptome virusa COVID-19, navodi se u saopštenju ove ustanove. Znači smo najavili petu tkačku koloniju na Staroj planini, ona bi trebala da bude održana od 6. do 9. jula. U pripremi je manifestacije, međutim sve će zavisiti od aktuelne epidemiološke situacije. Tkalje iz cele Srbije trebalo bi po peti put da se okupe na tkačkoj koloniji na Staroj planini naredne nedelje. Ove godine smo planirali to za period od 6. jula do 9. jula. Za sad ne odustajemo od ove realizacije, naravno pratit ćemo mere i ove preporuke struke, ali ukoliko bude moguće da to bezbedno realizujemo, očekuje nas uskoro i poseta ambasadora i poseta tkalja i zaista mislim da je ovo odlična prilika i za promociju Pirota, Stare planine, ali naravno i našeg najvećeg brenda, to je Pirotski ćilim. Tokom trodnevne manifestacije učesnice će biti smeštene u sportsko-rekreativnom centru Dojkinci. Saradnje sa Damskim srcem i setnom mrežom planira se, dakle, boravak tkalja u saradnji sa turističkom organizacijom u objektu u Dojkincima, gde bi one boravile od 6. do 9. a poseta diplomata se planira za 7. juli.
Grad Pirot ovu koloniju tradicionalno organizuje u saradnji sa Nacionalnom alijansom za lokalni ekonomski razvoj, etnom mrežom, gradom Somborom i drugim partnerima, među kojima su i brojne ambasade. Gradski odbor Subnora u Pirotu obeležit će Dan borca 4. jula u saradnji sa gradskom upravom. Ovaj dan biće obeležen u petak polaganjem cveća i venaca na spomen bistu Milivoju Maniću Albanti u parku Kale u 11 sati. I eto, na samom kraju još, da kažemo, još jedna sportska informacija. Fudbalski klub Tarnansko Rajić iz Pirota danas je počeo pripreme za novo prvenstvo zone Istok. Prozivku igrača trener Bojan Panajotović obavio je na terenu kraj kasarne. Prvenstvo zone Istok počinje krajem avgusta, kažu iz uprave fudbalskog kluba Tarnansko Rajić. I vratit ćemo se na trenutak na informacije s početka emisije. Evo, na samom kraju podsjetit ću vas da je epidemiološka situacija na teritoriji Pirotskog okruga nesigurna, tako su je okarakterisali epidemiolozi zavoda, ali je pod kontrolom zdravstvenih službi. Ipak lekari apeluju na građane da se ponašamo odgovorno, imajući u vidu broj obolelih i povećanje broja obolelih i na nivou Srbije. Čuli ste informacije koje je danas objavilo Ministarstvo zdravlja. Ostanite zdravo, naravno ostanite uz program regionalne televizije Pirot kako biste bili dobro informisani. Prijatno.